Vakcinacija je preventivna zdravstvena mera, a njen cilj je da se razvije imunitet. Od presudnog značaja je da se što veći broj zaštiti vakcinom, pogotovo oni najugroženiji i najosjetljiviji, kako bi zajedno sa onima koji su nakon prelažene bolesti COVID-19 stekli prirodni imunitet, stvorili kolektivni imunitet. Akcija imunizacije Roma na teritoriji Staropazovačke opštine je u punom jeku. Mislim da nije loše, trebalo bi svi da primaju, da ne bi otišlo malo više zdravstveno stanje, mislim, da se pogoršava. Primat će, sad sam se upisala, sad za neki dan će primat. Kogod primi, dobro je. Ako je alergičan, taj ne treba da prima, po meni. Kako bi informisali romsku populaciju u opštini Stara Pazova o značaju imunizacije protiv COVID-19 i olakšali im prijavu za vakcinaciju, lokalna samouprava i koordinator Kancelarije za romske pitanja Aleksandar Balinović pokrenuli su informisanje romske nacionalne manjine o vakcinaciji. Već nakon nekoliko dana kampanje, veliki broj Roma i Romkinja saznalo je sve važne informacije u vezi sa vakcinacijom. Ono što smo do sada na terenu utvrdili, što smo obilazili, je uglavnom da gde god smo otišli, dosta njih je bilo i već se i vakcinisali, po mojim nekim slobodnim procenama i preko 50%. E sad, ovih ostalih su se ili prijavili pa čekaju sada da se vakcinišu, a drugi deo ćemo mi već i da prijavimo. Počeo od sutra ćemo da ih prijavljujemo putem e-uprave. U daljem periodu mi ćemo nastaviti da obilazimo romska naselja, odnosno Rome, da vidimo da li su se vakcinisali ili nisu. Ukoliko nisu, da im mi pomognemo oko toga da se vakcinišu putem, da se prijave putem e-uprave. Jelena Jovanović, pokrajinska poslanica, vakcinisala se na punktu u Novoj Pazovi i na ovaj način poslala poruku svima koliko je vakcinacija bitna. Samim ovim informisanjem povećat će se uopšte odaziv Roma na vakcinaciju. Ja koristim ovu priliku da pozovem pripadnike romske nacionalne zajednice da uzmu zdravlje u svoje ruke, da se vakcinišu kako bi sačuvali sebe, svoju porodicu i svoju okolinu. Ova akcija sprovodi se radi unapređenja socijalne i zdravstvene zaštite osjetljivih društvenih grupa, sa posebnim akcentom na informisanju ove nacionalne manjine o značaju imunizacije, kao i pomoći pri prijavljivanju za vakcinaciju.